Zahira Pušina još je kadetkinja, a u Taranto među seniorke stiže. Na 10 metara zračnom puškom prema najvećem uspjehu se diže. Pred iskusnim takmičarkama svijeta mlada Bosanka mirnu ruku ima. U finalu rekord Bosne obara i zlatnu medalju ponosno prima. Nije to bio njen prvi veliki znak, evropski rekord već je pokazao sjaj, a sada na mediteranskim igrama Bosni donosi prvi zlatni kraj. Mladost, rekord i medalja zlatna u jednom su se trenutku spojili. Zahira je svojim velikim uspjehom novo ime bosanskog sporta ispisala.